Dobar dan, uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo vijesti koje su obilježile dan. Rusi tvrde da nemaju crnu listu nepoželjnih crnogoraca. Sa druge strane, vlada Crne Gore ima nepoželjne Ruse i javno objavila spisak kojoj se sve ne dopada. Razlog je, kako tvrdi crnogorska vlast, to što je Rusija agresor i nasilno je anektirala Krim. Vršilac dužnosti predsjednika vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić poručio je na zvaničnoj ceremoniji otvaranja Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu da će Srbija zauvijek ostati prijatelj sa Rusijom i da joj nikada neće uvesti sankcije, što je ispraćeno velikim aplauzom. Ramuš Haradina je bivši komandant OVK, koga Srbija potražuje zbog dokumentovanog velikog broja ratnih zločina nad civilima, I kandidat za predsjednika Kosova kaže da im je Crna Gora prijatelj, ali da je granica između Crne Gore i Kosova pogrešno iscrtana na štetu Kosova i da će to morati da se promijeni. Brisel i Vašington prvi pozdravili izbor nove vlade Makedonije. Rusi opet napali vojne konvoje islamske države, oko 80 mrtvih. Podpredsjednik Ruske vlade Dmitri Rogozin, generalni sekretar Savjeta bezbjednosti Ruske federacije i šef svih obaveštenih službi Rusije Nikolaj Patrušev Predsjednik Čočanije Ramzan Kadirov, vlasnik televizije Carigrad i tajkun Konstantin Malofejev, zamjenik generalnog sekretara Jedinstvene Rusije Sergej Železnjak, nalaze se između ostalih na listi lica kojima je zabranjen ulazak u Crnu Goru, piše pobjeda. Na spisku nepoželjnih koji je formiran shodno odluci Evropskog savjeta nalazi se ukupno 149 ruskih i ukrajinskih državljana koji su aktivno učestvovali ili su podržavali agresiju na Ukrajinu i nasilnu aneksiju Krima. U odluci vlade navodi se da se ograničava ulazak na teritoriju Crne Gore kao i ograničava raspolaganje imovinom i sredstvima licima koja su odgovorna za aktivno podržavanje politika koje podrivaju teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost Ukrajine. Podpredsjednik vlade Ruske federacije Dmitri Rogozin nepoželjan je zbog toga što je aktivno pozivao na aneksiju Krima. Rogozin se umješao nedavno i u unutrašnje stvari naše države, zaprijetivši Crnoj gori, da će zažaliti zbog članstva u NATO, piše pobjeda. Na listi je i jedan od najbližih saradnika ruskog predsjednika Vladimira Putina, Nikolaj Patrušev, sekretar Savjeta bezbjednosti i šef svih obavještajnih službi Ruske federacije. U obrazloženju se navodi da je bio umješan u formiranje politike ruske vlade kojom se ugrožava teritorijalni integritet, suverenitet i nezavisnost Ukrajine. Lider pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da će na svako nasilje prema demokratskom frontu taj savez odgovoriti na isti način, koji će podrazumijevati proteste, demonstracije ili reakcije prema međunarodnim adresama. Medojević je pozvao na mirno rješenje političke krize u Crnoj Gori tvrdnja premijera Duška Markovića da ruskim komičarima u telefonskom razgovoru nije rekao da će optužnica za državni udar protiv lidera Demokratskog fronta biti potvrđena na sudu je tačna, jer je premijer precizno rekao da je sudska vlast prihvatila optužnicu. Marković je sa ruskim komičarem razgovarao 24. maja, na dan kada je u Višem sudu održano ročište na kojem se razmatrala optužnica specijalnog tužilaštva protiv Andrije Mandića i Milana Kneževića. Kandidat za premijera Kosova Ramoš Haradina i kazao je da je sporazum o demarkaciji granice između Kosova i Crne Gore pogrešan, ali da će Priština i Podgorica pregovarati jer je Crna Gora susjed i prijatelj Kosova. Ramuš Haradina je agencija Anadolija saopštio da je sporazum o razgraničenju pogrešan jer Kosovo gubi teritoriju. Formirat ćemo novu komisiju, donijet ćemo ispravnu verziju i pregovarat ćemo sa Crnom Gorom jer nam je susjed i prijatelj. Dakle, ne mislim da je krivica na strani Crne Gore. Naša je greška i ispravit ćemo tu grešku, rekao je Haradinaj. On je najavio da će Kosovo odmah obavijestiti vlast Evropske unije koja im je, kako je rekao, neprevedno uvela demarkaciju kao uslov za liberalizaciju viza. Vršilac dužnosti predsjednika vlade Srbije i ministar spolnih poslova Ivica Dačić poručio je na zvaničnoj ceremoniji otvaranja Međunarodnog ekonomskog poruma u Sankt Peterburgu da će Srbija zaovijek ostati prijatelj sa Rusijom i da joj nikada neće uvesti sankcije, što je ispraćeno velikim aplauzom. Na pitanje da prokomentariše to što se Srbija herojski, kako je rečeno, povela kada su uvedene antiruske sankcije Rusiji, Dačić je započeo obraćanje na Ruskom uz aplauz i istakao da mu je posebna čast, što kao šef srpske delegacije učestvuje na ovogodišnjem forumu koji je prilika za osnaživanje sveukupnih ekonomskih odnosa Srbije i Rusije. Srbija i Indija imaju privilegovan status zemalja koje su gosti foruma, zbog čega je Dačić zahvalio predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu pod čim se pokroviteljstvom održava Spijev kao i ruskoj vladi. Dodao je da Srbija također neće mijenjati politiku vojne neutralnosti. Naveo je da Srbija prisustuje 21. poredu forumu što dovoljno govori o tradiciji te manifestacije na kojoj učestvuju šefovi vlada i najvažniji predstavnici svjetskog biznisa. Srbija izuzetan značaj pridaje ekonomskoj saradnji dvije zemlje. Zainteresovani smo za što šire prisustvo ruskih kompanija na srpskom tržištu, rekao je Dačić i podsjetio da Srbija kao jedna od rijetkih zemalja ima sporazum o slobodnoj trgovini sa Rusijom, ali i sa Evropskom unijom, EFTA, CEFTA i drugima. Ja privučemo ruske investicije u Srbiji upravo kroz otvaranje različitih industrijskih zona za Ruske privrednike, čime bi oni investirali u proizvodnju u Srbiji, odatle bi se moglo izvoziti na razne krajeve planete sa kojima Srbija ima takođe sporazume o slobodnoj trgovini. Sad su jabuke naš glavni proizvod Sto Stoji nešto miliona dolara, izvozimo jabuka u Rusiji. Što pokazuje da nismo iskoristili sve. Kao što možemo sa jabukom, mislim da možemo i sa mnogo ozbiljnim proizvodima, industrijskim postrojenjima i svemu ostalim. Kako kaže Dačić, Rusija je jedan od vodećih spoljnotrgovinskih partnera Srbije i jedan od najvećih investitora u ekonomiji Srbije. Makedonsko sobranje je sa 62 glasa za, 44 protiv i 5 uzdržanih izabralo novu vladu Makedonije. Kabinet novog premijera Zorana Zajeva, lidera Socialdemokratskog saveza Makedonije, imaće 25 ministara. Novi premijer Makedonije Zoran Zajev preuzeo je danas dužnost od svog prethodnika Emila Dimitrijeva. Vlada je izebrana u sredu pred ponoć kada je isticao zakonski rok. Prije glasanja zajevi istakao da će njegova vlada raditi na jedinstvu. Rekao je da će raditi na ekonomskom napretku države i da će se truditi da razvije konstruktivnu saradnju sa opozicijom. Bivši premijer Nikola Grujevski rekao je da će njegova partija pažljivo pratiti rad nove parlamentarne većine. Grujevski je dodao da partija neće bojkotovati rad parlamenta i da će biti konstruktivna opozicija. Vlada je izebrana nakon dvodne ne rasprave. Brisel i Vašington prvi su pozdravili lidera Socialdemokratskog saveza Makedonije Zorana Zajeva za premijera Makedonije i izbor nove vlade. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini i komesar za proširenje Johannes Hahn istakli su da očekuju da sve parlamentarne stranke ostave podjele po strani i rade zajednički na usaglašenoj reformskoj agendi koja će biti od koristi cijeloj državi. Iz State Departmenta su poručili da se Sjedinjene američke države raduju saradnji sa novom vladom, jer nastoji da ispuni evroatlanske aspiracije zemlje s provođenjem hitnih reformi koje jačaju vladavinu prava i nezavisnost pravosuđa, slobodu medija i odgovornosti vlade. Ruski avioni ubili su 80 ekstremista u Siriji u tri bombardovana konvoja ekstremističke vojske Islamske države, javile agencija TASS, pozivajući se na izvor iz Ministarstva odbrane Rusije. Rusko ministarstvo navodi da taj napad je izveden prošle noći kada su pripadnici islamske države ponovo pokušali da uđu u područje grada Palmire. Ruske snage bombardovele su više ciljeva, tvrdeći da su ubile više od 80 pripadnika islamske države i uništile 36 automobila, 8 cistirni za gorivo i 17 terenskih vozila. Vojska Rusije je saopštila u srijedu da su njeni ratni brodovi u sredozemnom moru ispalili četiri krstareće rakete na poziciji islamske države u Siriji. Rusko ministarstvo odbrne je navelo da je prije tog napada obavijestilo američku, tursku i izraelsku vojsku. Moskva od 2015. godine izvodi vazduhoplovne napade na islamsku državu u Siriji. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra prije podne više sunčanih intervala. Uglavnom od sredine dana mjeste mično kiša, pljuskovi i grmljavina, naročito u sjevernim predjelima, dok se na krajnjem jugoistoku očakuje suvo vrijeme. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 18, najviše dnevna od 20 do 31 stepen. U Podgorici će biti promjenjiva oblačno sa sunčanim intervalima, a poslije podne, moguća kratkotrenog kiša ili grmljavina. Jutarnja temperatura vazduha oko 18, najviša dnevna do 31 stepen. Uvaženi gledalci, informacijom o vremenu završavamo novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnje.